Hvala predsjedavajući, pozdravljam sve koji učestvuju u radu današnje sjednice kao i gledaoce kraj malih ekrana. Imam tri zastupnička pitanja. Prvo je upućeno Ministarstvu saobraćaja, odnosno Ministarstvu nauke za obrazovanje nauke i mlade kantona Sarajevo, odnosno njihovim rukovodiocima, ministrima. Naime, da li je moguće uvesti kontrolu zaštitne opreme u javnom prevozu svih, a naročito srednjoškolaca? Ovo moram da kažem iz razloga što je veliki broj roditelja čija djeca koriste javni prevoz insistirala na ovom, jer znamo da srednjoškolci uglavnom putuju sredstvima javnog prevoza, te zbog gužvi nije moguće držanje fizičke distance. A u vozilima, bez obzira na naredbu, niko ne kontroliše zaštitnu opremu, odnosno maske. Čak i ljudi koji idu na testiranja ili su pozitivni od korone, uglavnom koriste ili taksi prevoz ili javni prevoz, pa je potrebno nešto uraditi po ovom pitanju. Drugo pitanje je za ministra za komunalnu privrednu infrastrukturu kantona Sarajevo i odnosi se na jedno možda vama banalno, ali vrlo, vrlo važno pitanje. Da li je moguće da se vozila koja Krorada koja se koriste za odvoz i dovoz smeća, da ne voze u toku špica, odnosno kad ljudi idu na posao i kad se vraćaju sa posla, jer stvaraju ogromne gužve i zastoje u saobraćaju? I treće pitanje je isto upućeno Ministarstvu komunalne privrede i infrastrukture kantona Sarajevo kao i direktoru kantonalnog preduzeća Pokop. Interesuje me u kojoj fazi je izgradnja tehničkih prostorija na gradskom groblju Vlakovo, odnosno izgradnja obdukcione sale za preminule od zaraznih bolesti. Hvala.